Poštovani gledalci, kao što smo najavili na samom početku dnevnika, naš večerašnji gost uživo dolazi nam iz Ljubljane, Zijed Bećirović, direktor Međunarodnog instituta za balkanske studije iz Ljubljane i FIMES. Dobroveče, dobro nam došli. Dobroveče vama i vašim gledateljima. Evo, na početku ćemo ono najbitnije. Bosna i Hercegovina za 5 do 10 godina može postati ekonomsko čudo. Kako do tog čuda? Naravno da Bosna i Hercegovina više nema manevarskog prostora da odlaže bilo kakve ekonomske reforme, odnosno ekonomsku obnovu države. Ja bih napravio možda ovdje uvod. Mi sad ulazimo u 2015. godinu. Kada poredimo to sa drugim svjetskim ratom, koji je završen 1945. To je negdje 1965. godina. Kada pogledamo Evropu, 1965. godine, ona je apsolutno bila potpunosti obnovljena, investicioni val je bio na vrhuncu, čak su i građani s područja bivše Jugoslavije, koji su nekada ratovali sa Njemačkom, išli na privremeni rad u inostranstvo i tamo ostali po 40-ak godina. Međutim, 2015. godine su daleko bolji uslovi za ekonomsku obnovu. Globalizacija je, tržište novca, slobodno kretanje robe, ljudi, kapitala, obrazovanija radna snaga. Znači, 2015. godina je zaista godina u poređenju sa 65. a kamoli sa 45. godinom, zaista godina gdje su svi uslovi koji nam mogu doprinijeti da izvršimo tu ekonomsku obnovu. Međutim, tu je više problema. Jedan od ključnih problema je u nama samima. To je običaj i u Bosni i Hercegovini da kažu niko vam ne može nanijeti više štete nego sami sebi. I svi ovi narodi, građani Bosne i Hercegovine, neko više, neko manje, u različitim intenzitetom, s obzirom na funkciju koju obnaša, generira određenu štetu ovoj državi. I time samom sebi, jer država je jedan pravni okvir koji omogućava i između ostalog i ekonomske aktivnosti i naravno tu su i prava i obaveze svakog građanina te države. Uglavnom, građani gledaju kada imaju određena prava i potenciraju državu, međutim kada su obaveze do države, to je na neki način vrši se opstrukcija. Upravo iz tog razloga što nije stvoren ambijent da bi se masovno ljudi upuštali u ekonomske aktivnosti, nego se u ekonomske aktivnosti upuštaju uglavnom razne vrste špekulanata ili stranih investitorima kojima ne smeta navodno slabo zakonodavstvo u Bosni i Hercegovini, nesigurna Bosna i Hercegovina, to je prije svega bankarski sektor. Tamo gdje nisu normalne, to tačno znači, tamo gdje nisu normalne okolnosti, ako mogu tako reći slobodno, tamo su i nenormalni profiti. Znači, tamo gdje su takve okolnosti su vrlo visoki profiti. I ti profiti se naravno uvijek izvoze u zemlju gdje je matično sjedište kompanije ili u druge države u kojima je ta država prisutna. Kada pogledamo visinu depozita u Bosni i Hercegovini, to nije zanemarljiv broj, ali taj depozit je uglavnom u stranim bankama i on se vrlo malo reinvestira u Bosni i Hercegovini, tako da taj novac, u stvari naš depozit, ide za kreditiranje i finansiranje drugih privreda, svih drugih osim bosanskih. Da objasnimo laički. Dakle, vi kažete da u stvari strane banke, dotakli ste se jedan banaka, od primjera, da, zarađuju u Bosni i Hercegovini na našim građanima. To je vrlo jasno, to ne treba biti nikakav ni ekonomski, ni kakav drugi stručnjak. Da i sve pare odu njima Bosni i Hercegovini. Većina sredstava se reinvestira ili povlači u matične države, dok mali, minorni dio se aktivira, odnosno angažira za potrebe privrede u Bosni i Hercegovini. I to je jedna pojava koja svima odgovara, a prije svega stranim investitorima, ali i domaćim političkim strukturama, koji se na neki način vrlo jeftino prodaju za male pare, da tako kažem, ili za neke sitne povoljnosti i upravo na takav način su omogućili da takvi ljudi zavladaju, recimo, bankarskim sektorom. Imamo i druge primjere. Vi imate, recimo, mnoge bosanske kompanije koje učestvuju na raznim tenderima i naravno kad trebate bankarsku garanciju idete kod strane banke. I ta strana banka u mnogim slučajevima vrlo često opstruira domaće firme, nego daje bankarske garancije firmama koje dolaze iz njihove zemlje, tako da oni pobjeđuju tenderima i to se na neki način kumulira. Kumuliraju se te negativne aktivnosti što se tiče same privrede. Jednostavno su svaki dan sve siromašniji i, što je još možda najgore, svaki dan sa manje nade da se nešto može promijeniti i da može biti bolje sutra. Pesimističko mišljenje. Evako, na Balkanu je politika uvijek ispred biznisa, to ste kazali. Kako da to promijenimo? Moramo se dotaći općih izbora u Bosni i Hercegovini. Više nije važno ko je pobjedio, imamo te rezultate, to ste vi rekli. Ipak, važno je ko je pobjedio. Kako komentarišete izbore u našoj zemlji i trenutno ko bi mogao biti vlast koalicije? Naravno da je važno ko je pobjednik izbora, ali to istovremeno znači i veću odgovornost. Međutim, ukoliko se ne formiraju organi vlasti, prije svega mislim na izvršnu vlast, koji će raditi na ekonomiji,
na stvaranju novih radnih mjesta, ekonomske obnove države, apsolutno za par mjeseci postaće nebitno ko je pobjednik izbora, jer jednostavno vrlo lako se može desiti da pobjednik izbora za par mjeseci postane i najveći gubitnik tih izbora. Zbog toga je izvršna vlast jako bitno da se ne tamo postavljaju ljudi koji su dio stranačkog aparata, da na neki način stranački aparatički, koji su profesionalni članovi stranaka ili stranački aktivisti kojima je jedina to i u stvari referenca, kvalifikacija da dođu u izvršnu vlast, a da se ne uzimaju stručnjaci koji su kompetentni, koji znaju šta treba napraviti i koji su hrabri da krenu u ekonomsku obnovu države koja je na neki način ekonomski rasturena, ali naravno rasturena je na mnogim drugim područjima. I upravo je to pitanje morala i etike koje mora biti u sasvim sigurno u fokusu prilikom formiranja nove vlasti. Mislim da tu značajnu ulogu može, pošto je sasvim sudeći u federaciji i na nivou države Bosne i Hercegovine, ključnu ulogu će imati Demokratska fronta, ili da personaliziram, Željko Komšić prilikom formiranja nove vlasti. On je na izvestan način moralna gromada, kao moralni etičan čovjek, pokazuje se tijekom svog političkog djelovanja i on može svojim uvjetima odlučivati ko može biti, bez obzira ako se radi o pobjedničkoj stranci, ko je za njih prihvatljiv da bude ili federalni premijer, ministar ili na ravni državi u nešto manjem obliku nego kao što je to na federalnom ili na kantonalnom nivou, i tako da očekujem da potvrdi tu svoju moralnost i etičnost, što je do sad i bezbroj puta pokazao prilikom formiranja nove vlasti, a ne da se amenuju neki stranački dužnosnici. I ponovo isto se vraćamo, tako da jednostavno možda bolje da nije bilo izbore, bi imali manje troškove, jer bi se radilo uvijek manje više o istim ljudima koji obnašaju vlast, a zemlja ne da stagnira, nego nazaduje, tako da jednostavno velika je odgovornost u ovom slučaju na gospodinu Željku Komšiću. Evo, spominjali ste pobjednička stranka, to je definitivno SDA koja je pokupila najviše mandata, najviše glasova na ovim izborima. Da li onda apelujete da Željko Komšić kao moralna gromada utiče naravno SDA? Naravno, to je njegova obaveza ako uđe u koaliciju i bude koalicioni partner, da brez njegove saglasnosti ne može Stranka demokratske akcije imenovati premijera ili nekog drugog važnog entitetskog ili državnog čelnika ako to nije usaglašeno sa koalicionim partnerima. Inače ćemo doći u situaciju da ponovo stranke predlagaju svoje kadrove, znači bez jedne, da tako kažem, kontrole ko može biti i ko je prihvatljiv, odnosno ko je onaj koji radi za opće dobro, tako da jednostavno tu gospodin Komšić može odigrati. Očekuje se od njega da odigra značajnu ulogu, jer kako najave kažu, jednostavno ponovo nas očekuje da imamo jedne te iste ljude bez malo kompetencija, sa još manje odgovornosti i naravno iza sebe katastrofalnim rezultatima. Evo, baš jučer kod nas bilo u Dnevniku, na primjer, na čelu Razvojne banke sad direktor generalnog odbora, stranački čovjek, i to iz SDA. Kako pratim vašu televiziju, vi ste se dosta bavili i samom Razvojnom bankom, tako da jednostavno možda od slabih rješenja uvijek u toj banci izgleda dolazimo do još slabijih rješenja. Tako da nije dobro da su stranački čelnici, to moraju biti profesionalni bankari koji će raditi po pravilima svoje profesije, a ne u interesu određene stranke ili u ovom slučaju, kako znam, dolazi čovjek koji ima 5 stranačkih funkcija, i to je zaista nezamislivo, jedan apsurd, pogotovo kada se imenuje u periodu kada je sada između izbora i formiranja, posle rezultata izbora i formiranja novih vlasti u nekom u periodu koji je apsolutno za bilo kakva ozbiljna imenovanja trebaju se sudržati i stranka i sama vlada koja ga je predložila, odnosno, kako znam, i potvrdila za tu funkciju. Evo da se vratimo na onih 5-10 godina, može postati ekonomsko čudo Bosne i Hercegovine. Da li je to moguće? Evo sad imamo, formirat će se nova vlast, vi ste pomenuli neke koalicije DFSDA, tako ste otprilike nešto rekli. Da li vidite još neke koalicije, neke partnere koje bi možda mogle nešto promijeniti u Bosni i Hercegovini? Naravno, u Bosni i Hercegovini uvijek je moguće i moguće da se vlast formira i bez pobjednika izbora ili pobjednice izbora. Međutim, mislim da nije dobro, da je dobro da u svakoj državi da pobjedničke stranke i formiraju vlast, a time i preuzmu odgovornost. Naravno da je moguće u 5-10 godina, zbog toga što se vrlo brzo može stvoriti daleko bolji ambijent, da se ljudi sami počnu baviti ekonomskim aktivnostima, da se stvori ekonomski ambijent gdje će strani investitori dolaziti u Bosnu i Hercegovinu, ne zbog toga što je jeftina radna snaga, Bosna i Hercegovina ne treba jeftinu radnu snagu, nego ljudi u Bosni i Hercegovini, časni, pošteni radnici, treba da zasluže ono što njima i pripada. Tako da
Jednostavno, ljudi kako u Bosni i Hercegovini, evo recimo da poredimo s nekim drugim državama koje su bile možda u težoj situaciji nego Bosna i Hercegovina. Kada pogledamo recimo ozbiljna istraživanja, negdje oko 1/3 država na svijetu ne funkcioniraju u pravom značenju te riječi kao države. Tako da kada neko hoće da degradira ili negira državnost Bosne i Hercegovine i funkcioniranje njenih institucija, spominje da Bosna i Hercegovina ne može funkcionirati. Ja kažem vrlo odgovorno da 1/3 država na svijetu ne funkcioniraju kao države u pravom značenju te riječi. Tako da Bosna i Hercegovina u mnogim aspektima je bolja od tih država koje ne funkcioniraju. To su mnoge države Afrike, dijelom Azije, koje apsolutno ne funkcioniraju države i to su pokazala sva ta istraživanja. Bosna i Hercegovina ima mnoge elemente državnosti. U stvari većinu koje su potrebne, naseljen, teritorijalni integritet, suverenitet, kontroliše svoje granice, zna se njeno stanovništvo, strukturu vlasti ima, članice Ujedinjenih nacija, tako da ne nabrajamo niz drugih faktora koji svaku državu potvrđuju kao državu. Međutim, važno je stvoriti jedan takav ambijent i Bosanci i Hercegovici, odnosno građani Bosne i Hercegovine, imaju jednu karakteristiku da su skloni raznim improvizacijama da postignu cilj. Dok imate recimo u zapadnim zemljama, tamo uvažavaju sve moguće faktore da bi se upustili u neki biznis. Bosanci su spremni puno toga rizikovati da bi napravili. I upravo to je jedna bitna... Šta je jedna znači bitna, Bosanci to je, su spremni rizikovati da bi bitno napravili? Bitno je zato što su to hrabri ljudi kojima treba dati priliku. I oni kada dobiju priliku, oni će opravdati tu priliku. I vrlo su spremni da puno rizikuju jer znaju da kroz rizik, i to je rizik je sastavni dio posla i biznisa, jednostavno mogu da idu naprijed. Pa vi to govorite, spremni su raditi, istina, naša omladina ode, sada radi van Bosne i Hercegovine. Pa naravno da ide upravo zbog takvog ambijenta. Kako vlast to može dolaziti? Pitanje je kako vlast ova sad, šta treba da uradi da bi se popravilo stanje, da mladi ne idu, da se ima posla, da ima da se radi. Ja ste rekli, oni su uporni, oni hoće. Prvo je, kao što sam počeo na početku sa gospodinom Komšićem, znači da se postoje neki moralna načela u politici, u izvršnoj vlasti, koje će početi da vraća povjerenje ljudima. Povjerenje je jednostavno ključno za sve. Zato što on će biti ključan za sastav nove vlade, nove vlasti. Zbog toga je on bitan. Inače, ne govorim o njem personalno kao o Željku Komšiću koji je rađen u Bosni i Hercegovini, nego jednostavno što njegov izborni rezultat ga stavlja u takvu poziciju da može odlučivati jednostavno o tome i naravno mnogim drugim pitanjima. Zašto se još ne oglašavaju? DF se ne oglašava, hoće li s nekim, šta će, pregovori? Ma dobro, sad ide za ta politička taktiziranja i naravno nemamo još uvijek zvanične rezultate izbora koji će jasno znati koliko je ko dobio i na neki način svi zbog toga namjerno izbjegavaju da se izražavaju s kim će ići u koaliciji, naravno čekajući rezultate izbora, mada se zna tačno uz male korekcije koliko je ko dobio glasova i kakva mi je pozicija u budućnosti. Da, spomenuli ste onu moralnost jel, da u politicima, da bi mnogi političari rekli da toga u politici nema. Zar ne bi oni trebali sada već izaći pred ljude i reći evo formirat ćemo vlast? Znate, 2010. smo čekali godinu dana. Ma naravno, da 2010. smo čekali, mislim da je poslije 11 mjeseci formirano vijeće ministara, ali nije se primijetilo apsolutno u Bosni i Hercegovini ni kada je bila bez 11 mjeseci bez vijeća ministara sa punim kompetencijama i oblastima. A ni naravno ništa posebno nije bilo ni kada je se formiralo to vijeće ministara, tako da jednostavno građani Bosne i Hercegovine nisu bili uskraćeni ni bez vlade ni sa samom vladom. Ali pokrenuti jedan val, ekonomski val, ekonomskih aktivnosti, ekonomsku obnovu zemlje, to je jedno sistemsko pitanje. To nije samo pitanje dobre volje, potrebno je okupiti jednu dobru ekipu i potrebno je vratiti povjerenje prema ljudima koji žele, odnosno kompanijama, žele investirati u Bosnu i Hercegovini. I naravno da se to ne može preko noći, tu je važan taj sigurnosni aspekt i zbog toga je najvažniji korak države Bosne i Hercegovine bio bi članstvo u Sjevernoatlantskom savezništvu. Tamo gdje je NATO, tamo su strane investicije. Primjer imamo Turske, koja nije članica isto Evropske unije, ali ona je članica NATO i niko ne dovodi u pitanje sigurnost Turske i tamo se ogromno investira. I upravo u posljednjih 10 godina Turska je napravila ekonomsko čudo i to u uslovima kada apsolutno je bila ekonomska kriza koja je počela kulminirati tamo negdje od 2006. i 2007. godine. Dakle, da se dogovori oko NATO, znate da imamo i tih problema velikih kada se treba na to odgovoriti pitanje. Naravno da ima problema zbog same pozicije Rusije. A Rusija ima jednu novu strategiju. To je u stvari da vraćanje moći nekada imperijalne Rusije ili možda da uzmemo Sovjetskog saveza, da za ruske interese se aktiviraju pojedinci, političke opcije ili cijeli narodi
kako bi Rusija ostvarila svoje interese. I u ovom slučaju imamo primjer u istočnoj Ukrajini gdje Rusija formalno nije uključena u te aktivnosti, ali je sasvim sigurno ključan faktor destabilizacije same Ukrajine. Imamo primjer u Bosni i Hercegovini gdje bi mogla, postoji realna opasnost da bi Rusija mogla destabilizirati Bosnu i Hercegovinu preko Republike Srpske, Milorad Dodika i još uvijek neki pojedinaca, da bi onemogućila ili odgodila za neodređeno vrijeme članstvo Bosne i Hercegovine u NATO. Međutim, tu imamo jednu činjenicu da Putin posle konflikta sa Zapadom je intenzivirao svoje odnose sa Turskom i na neki način Erdogan može biti taj katalizator koji može utjecati da Rusija odustane od takvih namjera. I naravno, Rusija ima negdje oko 20-25% muslimanskog stanovništva, pogotovo na Kaukazu. I Turska je vrlo bitan saveznik i poslovni partner same Ruske federacije. Tako da ta relacija Rusija-Turska je u ovom slučaju u interesu same Bosne i Hercegovine i njene budućnosti. A da li jednu Rusiju zaista interesuju RS i Bosne i Hercegovine? NATO. Cilj onemogućiti NATO. Vi vidite kakva je situacija, da su to zaista polarizirani odnosi i velike države imaju svoje interese. Nažalost, male države ili njeni dio političkih struktura sudjeluje u ostvarivanju interesa većih država, umjesto da političari koji su izabrani u Bosni i Hercegovini, bez obzira da li su to entitetski državni političari, oni moraju voditi o interesu države Bosne i Hercegovine. Međutim, vrlo često se dešava na ovim prostorima da su to na neki način uvijek ili često u funkciji nekih moćnika ili država izvan Bosne i Hercegovine. Hvala vam. Evo za kraj, da li ima nade da će se Bosna i Hercegovina zaista pretvoriti u to čudo ekonomije za 5 do 10 godina? Ja mislim da ima. Prije koji su svega, postoci? Koji su evo sad ću vam reći. Vi znate da je bio sastanak krajem augusta kod njemačke kancelarke Angele Merkel. Jedan od ključnih tema je bila da se krene sa ekonomskom obnovom. Njemačka, Evropska unija ili američki poreski obveznici ne mogu više davati donacije Bosni i Hercegovini ili obezbeđivati pomoć. Ne mogu i zbog svoje javnosti, ali prije svega zbog ekonomske krize. Ni te države nisu ostale neranjene kada je u pitanju ekonomska kriza. Jednostavno, žele pomoći, odnosno postaći i političke strukture i građane Bosne i Hercegovine da se jednostavno okrenu sami sebi, a to znači ekonomskoj obnovi države. I tu je naravno važne su Sjedinjene Američke Države, jer projekt Evropske unije, to je najveći projekt, evropski projekt mira i stabilnosti, a projekt Evropske unije ne bi bilo bez Sjedinjenih Američkih Država, kao što ne bi bilo i nije bilo slobodne Evrope bez Sjedinjenih Američkih Država. Kada pogledate groblje u Normandiji, onda je jasno ko je dao ključnu ulogu i doprinos oslobođenju Evrope od nacizma i fašizma. I sad se ponovo vraćamo da ta Evropska unija, a prije svega najodgovornija država i najbogatija država Evropske unije, Njemačka, je shvatila jednostavno da Bosanci više treba ih naučiti da pecaju ribe, a ne samo da jedu ribe, znači da sami počnu odlučivati o svojoj sudbini i da stvaraju ekonomiju koja je samoodrživa, a i naravno s time i samoodržive živote svih građana koji žive u Bosni i Hercegovini, da žive od svog rada, što im naravno pripada i po bosanskom pravu, a i po međunarodnom pravu, da imaju pravo na dostojan život. Jesu li shvatili naši političari sad koji će biti u vlasti da trebaju biti dobri ribari? Sad još uvijek ne znamo ko će biti u vlasti personalno, ali mislim da će jednostavno doći ljudi koji će se bitno razlikovati od dosadašnjih struktura, zato što će se u formiranje vlasti umiješati međunarodna zajednica tradicionalno. I mislim znači, da ovoga sluta, će se. Naravno će se oni umiješati. Oni se uvijek umiješaju, ali samo kažu dogovorite se sami. Ne miješaju se toliko puno da imaju neki jaki pritisak na našu. To su sofisticirane metode. Oni neće doći ovako u dnevnik i reći mi podržavamo ovog ili želimo da... To se radi diplomatskim kanalima, sofisticirano. Da sami političari u Bosni i Hercegovini već znaju kakvi su zahtjevi pojedinih država, imaju neku vrstu svoje samocenzure i onda se oni prilagođavaju tome, inače slijede vaše sankcije. Evo nam međunarodna zajednica rekla, neće vam biti priznati izbori ako ne bude prevedena presuda Sejdić-Finci, pa se ni to nije desilo, pa ništa. Opet nemaju te jake neke Naravno, pritiske. Naravno, ekonomija i presuda Sejdić-Finci su dva različita pojma. Naravno, jesu, ali o pritisku međunarodne zajednice govorimo. Ne, kada govorimo, to je jedna vrsta pritiska, ali kada govorimo globalno o politici Evropske unije, ona je, nažalost, vrlo često mijenjala različite uslove, pravila. Kada uzmemo kako je, recimo, Rumunjska i Bugarska, kako su postale članice Evropske unije, jednostavno razgovarao sam sa poslanicima u Evropskom parlamentu. Kako koji su mi rekli, ne, oni su rekli, Amerikanci žele da
Bugarska i Rumunska postanu što prije članice Evropske unije i vi treba tako da glasate. I oni su to izglasali i ja ovako u šali kažem, posle ulaska Bugarske i Rumunije ne postoje više nikakvi kriteriji za članstvo, jer su države koje nisu članovi, koji kandidiraju za Evropsku uniju, u mnogim aspektima bolji nego što je to bila Bugarska i Rumunija kada su ulazile u punopravno članstvo Evropske unije. Tako da tu je odgovornost i na međunarodnim faktorima, prije svega Evropske unije koja promijeni te kriterije, uslove i slično. A sada će toga biti, kažete? Zato što se Njemačka uključila. Evropska unija nema jedne zajedničke politike, nema politike koja predstavlja cjelokupnu Evropsku uniju, nego se kroz tu politiku prožimaju interesi ključnih država. Da li je to Njemačka, da li je to Velika Britanija, Francuska ili neke druge države ili neke države koje su bliže regionu Balkana koji imaju svoje interese, a to je pre svega recimo Austrija koja je vrlo prisutna u Bosni i Hercegovini u svakom smislu i ekonomska, a vidite imate i visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini iz Austrije. Jest. Dakle, zaključak, pecajte sami, dosta nam je naše ribe. Dobro, vidit ćemo kako će biti. Mislim da će biti u svakom slučaju bolje, jer skoro je nemoguće da može biti slabije, jer su nema više manevarskog prostora da jednostavno može biti gore. Znači, pune čaše. Hvala vam puno što ste bili naš gost. Hvala vam na pozivu.